Učenici drugog i trećeg razreda tehničke škole iz Stare Pazove posjetili su kompaniju Straight Nova, koja proizvodi delove za autoindustriju kako bi sagledali svoje buduće zanimanje i njegovu primjenu na radnom mjestu. Značilo mi je da upoznam mašinu, upoznam svoj budući posao, nešto zašto sam se opredelio. Znači mi dosta da mogu naučiti oko mašina. Šta tačno zanimalo? Pa kako se radi na mašinama. Ovakve posjete su od velikog značaja za učenike, to smatraju njihovi profesori, jer mogu da vide kako to sve zaista funkcioniše u praksi. Svakako da znači da oni vide kako to izgleda u realnom okruženju, kakve su stvari koje oni mogu da rade sutra kad završe školu i naravno naša škola se povezala dosta sa dualnim obrazovanjem, gde će oni znači, u suštini svoju praksu u najvećoj meri obavljati u firmama i gde će normalno učenici za to dobiti neku naknadu i biti plaćeni. Zaposleni u ovoj kompaniji su im najprije u kratkoj prezentaciji pokazali čime se bave, što je buduće tehničare recenzije mašina izuzetno zainteresovalo. A nakon toga obišli su i proizvodni pogon gdje su se upoznali sa kompletnim procesom proizvodnje. Mislim da je za đake najbitnije, kažem najznačajnije, da malo približimo kako to funkcioniše u proizvodnom pogonu, u proizvodnom sistemu jednom, jer ono što uče teorijski, ono što oni vidi u školi, mislim da treba da zaokruže nekim posjetom makih nekih fabrika da bi zaokružili, napravili sebi neku ideju o svojoj budućnosti danas, sutra i radu i zaposlenju. Iako su ovakve posjete organizovane i ranije, u narednom periodu će saradnja sa tehničkom školom biti još intenzivnija s obzirom na to da je firma Straight Nova akreditovana za dualni sistem obrazovanja. U kompaniji Straight Nova ističu da pored tehničke škole imaju izuzetno dobru saradnju i sa opštinom Stara Pazova.